Ovo je treće takmičenje i na njemu je učestvovalo više od 200 takmičara iz tri zemlje, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Timovi su se nadmetali u četiri discipline, a ovogodišnjom temom organizatori su želeli da podstaknu decu da razmisle i istraže puteve kojima prolazi energija pre nego što dođe do njih. To znači od različitih izvora električne energije, skladištenja i prenosa do potrošnje i korišćenja u svakodnevnom životu. Ekipa prve kragujevačke gimnazije Lego Mafija proglašena je za najbolju u Srbiji. Ovaj tim osvojio je prvo mesto u robot igri kao najatraktivnijem delu takmičenja gde je njihov robot prikupio najviše poena. Ovogodišnji projekat je Super Power, znači radi se o energiji, a naš projekat je bio da energiju džibre, odnosno biomasu džibre, pretvaramo u neku toplotnu energiju za grejanje. Ovdje imamo kazane za rakiju, ovo je naša maketa našeg projekta, ovdje imamo kazane za rakiju iz kojih se izdvaja džibra, onda posle toga ovdje ide na sušenje novim trakama, evo ovdje vidite, ovo je sušač, i nakon toga ide u presu gde se sa nekim vezivnim sredstvom spaja i dobiju se briketi koji dalje idu i uz pomoć njih se grejemo. Ovo je naš robot Lepi, on se stoji iz brika Spike Prime, ima 4 motora, 2 motora velika za kretanje, imamo 2 motora za alatke i 2 senzora za boju. On je na ovom takmičenju osvojio prvo mesto u robot igri, znači smo najviše poena dobili na preprekama koje je on rešavao. Moje sveopšte iskustvo na ovom Lego takmičenju je bilo veoma interesantno, prijatno iskustvo. Bilo je 6 različitih timova i bilo je i svi smo se takmičili u robot igri, u core valuesima, u predstavljanju našeg projekta. Ekipa prve kragujevačke gimnazije ponela je titulu pobednika čitavog turnira kao najbolje plasirana u sve 4 kategorije. Kao nagradu dobijaju da idu u Sloveniju, da predstavljaju Srbiju. Pored naše ekipe, u Sloveniji učestvuju još 3 ekipe iz Srbije. To su Nubovi i Himera, u stvari 2 ekipe iz Srbije, Nubovi i Himera, i jedna ekipa Thunderbolts iz Bosne i Hercegovine. Takmičenje se sastoji iz 4 dela. Sastoji se iz prezentacije projekta na ovogodišnju temu Super Power, o energiji je reč, zatim o robot dizajnu, robot igri i o osnovnim vrednostima da učenici pokazuju kako su zajedno radili na rešavanju ovogodišnjeg izazova. Organizator takmičenja je Udruženje Prava priča. Prve 4 ekipe koje su bile najbolje na takmičenju u Jagodini putuju na regionalno nadmetanje u robotici, finale Regija Adria koje se održava 18. marta u Sloveniji.